Na listi koja rangira najbolje investicione lokacije u Evropi, Srbija se istakla sa nekoliko gradova, među kojima je i Kragujevac. Centar Šumadije je u kategoriji srednjih gradova zauzeo 8. mesto po efikasnosti troškova. Kragujevac, kako je obrazloženo, ima povoljne troškove života i poslovanja, što je privlačno za investitore kojima je potrebno ekonomično poslovno okruženje. U gradskoj upravi nisu iznenađeni pozicijom Kragujevca na ovoj listi. To je još jedna potvrda svega onoga što se dešava u gradu Kragujevcu u poslednjih nekoliko godina. Imate najbolje primere svetski priznati kompanije koje su reinvestirale u gradu Kragujevcu, kao što su Young Feng, kao što je Wacker Neuson. Imamo stalno upite novih firmi koje se zainteresuju za dolazak u grad Kragujevac, tako da iskreno to nije neko iznenađenje za sve nas, ali je u svakom slučaju velika potvrda svega onoga što i Republika Srbija i grad Kragujevac radi za potencijalne investitore. U narednom periodu očekuje se realizacija kapitalnih projekata koje finansira država, a koji će učvrstiti poziciju Kragujevca na mapi povoljnih investicionih destinacija. Tu se pre svega misli na izgradnju severne obilaznice, duž koje će biti formirana nova industrijska zona koja je Kragujevcu neophodna, s obzirom na to da je grad gotovo ostao bez zemljišta u svom vlasništvu koje može da ponudi potencijalnim investitorima. Druga bitna stvar svakako jeste izgradnja inovacionog distrikta, čiji kamen temelja će biti za par dana postavljen. Jako bitna stvar koja će povećati potencijal grada Kragujevca pre svega su investicije u IT sektoru u našem gradu. I naravno ono što na čemu baziramo našu kompatibilnu prednost jeste upravo naš univerzitet sa kojim imamo savršenu saradnju, koji nam stvara dobre i kvalitetne kadrove, zbog čega jesmo interesantni investitorima i naravno ono sistem dualnog obrazovanja koji u Kragujevcu zaista funkcioniše na jedan odličan način. Kragujevac, kako je navedeno, ima bogatu industrijsku tradiciju i razvijenu industrijsku infrastrukturu, što ga čini atraktivnim za investicije u proizvodnju i automobilsku industriju. Poseduje i dobre saobraćajne veze sa ostalim delovima Srbije, što olakšava distribuciju proizvoda i pristup tržištima.